Veoma nam je značajan nastavak saradnje koji će pružiti podršku lokalnim samoupravama u primjeni principa dobrog upravljanja, upravljačke odgovornosti i jačanje linije odgovornosti unutar samih sistema lokalnih samouprava. Putem dijaloga o javnim politikama na centralnom nivou, ali i kroz podršku relevantnim ministarstvima, obezbeđen je nastavak rada na sistematskom unapređenju upravljanja javnim finansijama u Republici Srbiji. Reforma javne uprave dugoročan je i složen proces i postupak kojima stvaramo efikasniju i odgovorniju javnu upravu, koja je otvorenija i servisno orijentisana prema građanima i prema privredi Republike Srbije. Efikasna i dobra javna uprava je strateški prioritet Vlade Republike Srbije i ministarstvo ima za cilj da je razvija u skladu sa standardima Evropske unije,